Međunarodna konferencija Kulturna baština participativni pristup koju je Udruženje Almašani priredilo u saradnji sa Faro mrežom Saveta Evrope, čiji je udruženje član, održana je u kulturnoj stanici Svilara. Prema rečima predsjednika Udruženja Almašani, Marijana Majina, konferencija je predstavila nekoliko organizacija i projekata iz Vojvodine i Srbije i promovisala ideju da se na inicijativu Udruženja Almašani osnuje za sada neformalna mreža Faro Srbija, čijim radom bi koordinisalo to udruženje. Ovom prilikom član Gradskog veća za kulturu Dalibor Rožić istakao je da je zajedničkim delovanjem uprave i civilnog sektora postignuto da Almaški kraj iz kojeg je Novi Sad potekao ima zaštićen status na nacionalnom nivou, a sada pored brojnih programskih aktivnosti sledi i realizacija jednog od najvećih gradskih projekata, uređenja i rekonstrukcija ovog kraja. Kako je na konferenciji rekao koordinator Faro mreže i odeljenja za kulturnu baštinu pri Savetu Evrope Frances Pla, Faro mreža je deo internacionalne konvencije Saveta Evrope koju je sada usvojilo 28 zemalja. On je dodao da je cilj okupljanja podrška jednoj od inicijativa Faro mreže, kao i naglašavanje aktivne uloge građana u procesu zaštite kulturnog nasljeđa. Na centralnoj ovogodišnjoj konferenciji Faro mreže u Bordeauxu govorit će predstavnica udruženja Almašani Violeta Đerković, koja će predstaviti sve što su udruženje i grad Novi Sad uradili na obnovi Almaškog kraja. Tema tog skupa biće saradnja civilnog sektora sa institucijama, a novosadski primjer dobre prakse otvorit će radni deo te konferencije.